Čuli smo i Dragana Bajića, želje svih naravno je da se ova serija okonča majstoricom u Beogradu. Trebalo bi ta utakmica da bude odigrana 11. maja, naravno sve zavisi od ishoda večerašnjeg duela u Laktašima. Sa nama na vezi je i Miloš Vujaković, košarkaš i trener iz Beograda. Miloše, da li se čujemo? Čujemo se. Veliki pozdrav za sve gledalce ATV-a, hvala na pozivu i bolje vas našao. Hvala tebi što si se odazvao našem pozivu. Evo, Miloš, očekuje nas ova druga utakmica polufinalne serije play-offa ABA lige. Vidjeli smo i Gokeu u Beogradu, 2 poraza u kratkom periodu od Crvene zvezde u Beogradu. Reklo bi se 2 preslikane utakmice, onako. Ono što upada u oči jeste da i Gokeja nije uspjela u ta 2 poraza da prebaci 70 ubačenih poena na prosjeku od 79,8. Međutim, Zvezda ih je apsolutno zaustavila u tom drugom poluvremenu, obe te utakmice u toj ligaškom dijelu sezone i sada u play-offu. Kako je tebi to izgledalo? Pa ako se ne varam, mislim da je u onoj prvoj utakmici u Laktašima, mislim da je Zvezda 65 poena postigla. Tako da izgleda da je to trend za ove ekipe koje izgube u tom meču. Pa mislim da je tu pre svega glavna stvar fizikalnost na koju prosto obe ekipe igraju onako dosta tvrd meč. Svi meči osim onog prvog, ali to je bio tek prvi meč Dejana Radonjića, tako da je možda bilo očekivano da to ne izgleda baš onako kako on voli da mu ekipa izgleda na terenu, tako da očekujem još jedan tvrd meč, nema šta, ova serija za razliku od one koja se igra u Crnoj Gori dosta drugačija, onako tvrda košarka, fizikalna i mislim da je ekipa koja se bude bolje snašla u tim odlučujućim trenucima na tu fizikalnost, koja bude mogla da iznese u tim prelomnim trenucima, to je da ubaci te neke bitne šuteve, mislim da će ta ekipa i da pobedi danas prosto, mislim da se sve svodi na to. Miloše, nekako smo se usaglasili u prošloj emisiji kada nam je gost bio naš zajednički prijatelj Srđan Radojević da je ključna stvar za Gokeu da odgovori na taj fizički kvalitet Crvene zvezde, što si ti malo prije rekao. Kako da Gokea to radi 40 minuta, a ne 3/4 kao do sada? Pa to je taj najveći test. Mislim, treba biti realan i shvatiti da je ipak Crvena zvezda evroligaška ekipa i ono što je isto tako jako bitno, što ljudi moraju da budu svesni, to je da ona više ne igra Evroligu, što znači da mogu potpuno sav svoj fokus da stave na Jadransku ligu i samim tim bilo koja ekipa koja igra protiv njih, uključujući naravno sada i Gokeo, ima još teži zadatak nego što je to bilo u regularnom delu sezone. Tako da mislim da možda je način da se odgovori na tu fizikalnost da ti igrači koji imaju možda manje loptu u svojim rukama, jer jasno je da će Zvezda gledati da zaustavi Klemonsa i te prvobitne opcije, da kada lopta dođe sa te neke pomoći, kada ode na taj šut na stranu, da se pogode ti šutevi. Jer ako se budu pogodili ti šutevi koje je Gokea promašivala u proteklom meču, možda će onda to dovede do nekog prosto energetskog boljitka i da će to možda da stvori neki pritisak za Crvenu zvezdu. Ukoliko ti igrači koji nisu primarne napadačke opcije budu nastavili da promašuju te otvorene šuteve, onda mislim da je jako teško da i Gokea može da izgura utakmicu sa Zvezdom. Da, imali smo slučaj u ovoj utakmici u Beogradu, Edin Atić je bio jedini dvocifren, 15 ubačenih poena, potpuno je izostao taj izostanak Antonija Klemensa. Ono šta se očekuje, nekako bi Steven Gray trebao sigurno da bude taj neki X faktor u ekipi Gokea i dosta bi večeras moglo da zavisi od njegove igre. Gray koji je došao, znamo iz Grčke s onim sjajnim košgeterskim učinkom u FIBA Ligi šampiona, do sada nije onako, mogu slobodno da kažem, pokazao sve najbolje. Ja ću reći onako, kad će, ako ne večeras, otprilike. Da, pa mislim, prosto ono što isto nisam toliko možda naglasio, ali kad govorimo o toj fizikalnosti, on dvomično mislim da je jako bitno da i Gokea iskontroliše ofanzivni skok Zvezde, jer u protekloj utakmici mislim da je Zvezda iz drugih šansi, znači iz ofanzivnog skoka, ne možda direktno da se da koš odmah, ali nakon ofanzivnog skoka dala, ako se ne varam, 18 poena, dok je Gokea dala 2 ili 3, tako nešto. Tako da to je za jedan tvrd meč ogromna razlika. Znači tu moraju pre svega da gledaju da iskontrolišu nekako Noka. Noko nije u nekoj formi što se tiče ovako da on sad igra 1-1 na postu, ali on može da pravi velike probleme bilo kome na ofanzivnom skoku, tako da moraju da gledaju da iskontrolišu to. Isto što sam malo pre rekao iz Gokea, mislim da je jako važno u napadu za njih, da je isto jako važno za njih u odbrani da probaju da limitiraju te šuteve, recimo prošle utakmice Lazićeve 3 trojke, mislim da su bile presudne, jer kada vi gledate kako da zaustavite Lojda, kako da zaustavite Voldena, te primarne napadačke opcije Zvezde koji igraju uglavnom iz izolacije ili nakon pika posle nekog sviča,
ako zaustavite njih, a ovi ostali igrači pogode, opet niste napravili posao. Tako da mislim da tu možda malo treba imati više sreće, jer možda nisu ni imali sreće u prošloj utakmici da svi ti šutevi uđu, ali ono što nema mnogo veze sa srećom, to je ta kontrola ofanzivnog skoka. Mislim da tu pre svega Carmichael mora da ubavi mnogo bolji posao. Miloše, ono što možemo da vidimo ove sezone i što je razlika u ekipi Dejana Radonjića u odnosu na njegov prethodni mandat, Zvezda ima mnogo slabiju unutrašnju igru u odnosu na taj prethodni period. Kuzmić nema tu ulogu, Landry Noko očigledno nije ta vrsta igrača. Ti si izbacivao neke zanimljive podatke pred ovu našu emisiju. Igokea dosta napada na niskom postu, a nema toliko dobar rezultat, nema toliko boljitka od takve igre. Da. Pa to je jako interesantno, jel? Zvezda u ovom, mislim, prosto ajde da kažemo da nije on isklapao roster, ali u odnosu na one prethodne Radonjićeve mandate izgleda potpuno drugačije. To je ne samo post, znači to je igra na postu, to su šutevi recimo sa bliže od 5 metara, to je neverovatno. Oni su u svim tim elementima što su bliže košu su neprecizniji i manje efikasni. I to ne samo da nisu dovoljno efikasni, kao što sam napisao, oni su najneefikasniji u ABA ligi, znači računajući celokupnu ligu. To je prosto neverovatno, dok kako se udaljavaju od koša, tako su sve bolji i bolji da bi došli do 3 poena gde su negde na 41,8%. Da, šuterski su najbolji u ABA. Što je fantastično, mislim, tako da potpuno jedna kontradiktorna priča za ono što smo navikli od Zvezde, ali isto tako interesantno recimo da oni i iz izolacije, iz pick and rolla i sa posta, kada dođe do dodavanja, znači uglavnom su to neke situacije kada bude udvajanje recimo igrača na postu ili iz neke druge situacije kada dode, oni postaju mnogo efikasniji. Znači recimo u izolovanim situacijama kada dolazi do dodavanja, njima skače procenat recimo za 0,6 poena po posedu, što možda ne zvuči toliko puno ovako kada se kaže, ali je to ogroman skok. Znači u tome su najbolji u ABA ligi. Tako da jedna i druga ekipa se dosta muče sa posta, mnogo zavise od igre s polja i jedni i drugi, tako da na kraju će verovatno od toga zavisiti, s tim što je opet Zvezda uspela u proteklom meču da dobije nešto na tom ofanzivnom skoku, tako da eto, barem su imali taj dobitak. Od Noka se ne može očekivati da igra s posta, jer on jednostavno nije taj igrač, on je znači roller, klasičan igrač koji dobro igra iz pick and rolla, da može da pokupi one up-ove, lob city i nešto na taj način, a nikako se ne može od njega očekivati da sa posta napada, pogotovo ne horizontalnog igrača kao što je Carmichael, tako da tu nema šta Zvezda da traži posebno, ali recimo da on može da bude opasan iz rola. I jedni i drugi igraju u kontrolisanom ritmu ove sezone. Igokea je recimo kroz FIBA ligu šampiona ili kroz ABA ligu pokazivala da može da se prilagođava svom protivniku, da igra brže ili sporije, što je uostalom radila i Crvena zvezda. Igokea ima dobru tranziciju. Da li je možda rješenje da Igokea pokušava još više ubrzati igru i da možda po svaku cijenu traži poene u ranom napadu ili tranziciji? Pa to je mač sa dve oštrice. Znači to je mač sa dve oštrice, jer koliko god da Igokea je najbolja u tranziciji, isto tako i Zvezda dobro brani tranziciju, tako da nije isto kada igrate protiv Zvezde i kada igrate protiv neke druge ekipe u tom pravcu, tako da mislim da tu mogu, to je u principu sad zavisi od toga koliko je stručni štab Igokea i koliko je ekipa spremna da rizikuje. To je sigurno da li je ovo faza kada treba da se rizikuje? Da. Pa sad, pitanje da li odmah baš na početku, sad opet kažem, to najbolje može da ostaje trener ekipe, jel? Ja sa strane ne mogu baš da znam u kakvom je ritmu ekipa, kako treniraju, prosto trener kada je sa ekipom svakoga dana, on može tačno da osjeti da li je njegove i kakva je prosto njihova fizička sprema, da li oni mogu da izdrže ako udare taj blitzkrieg na početku odmah, da li će oni već u 25. minuta onda imati ogromnih problema da izdrže taj tempo. Oni imaju rotaciju, igraju sa 10 igrača, nije ništa sporno, ali je opet umaranje kada igrate protiv jedne ekipe koja igra Euroligu mnogo veće nego u nekim drugim utakmicama, tako da mislim da je to odluka koju će doneti stručni štab. Ja iskreno ne očekujem da oni od početka krenu da igraju baš u leđa i da rešavaju nešto preterano brzo svoje napade. Možda naravno ako se desi neka šansa iz ukradene lopte i ono što je standardno, što svi igraju u tranziciji, ali da baš sada onako na silu pokušaju što više, iskreno mislim da to neće uraditi.
Miloše, sjajna odbrana Crvene zvezde u ove posljednje dvije utakmice koje spominjemo u Beogradu. Međutim, ono što upada u oči, ajde da kažemo tako, Branko Lazić je proglašen za najboljeg defanzivca ABA lige ove sezone. Međutim, Jackie Carmichael i Edin Antić su odmah tu ispod njega po tom nekom izboru. Moje lično mišljenje je da ono što je Jackie Carmichael radio ove sezone u svim takmičenjima je apsolutno zavrijedilo titulu najboljeg defanzivca lige. Ne znam, evo, da li ćeš se ti složiti sa mnom. Carmichael koji je onako sa dosta skepticizma dočekan u ekipu i Goke, čovjek je odradio nevjerojatan posao. Carmichael je odličan igrač, on je uvek bio odličan igrač, on je još i sa koledža ovako bio jako interesantan, on je prosto otišla mu je karijera u tom globetrotterskom smeru, što je uopšte nije redak slučaj sa mnogim izuzetno kvalitetnim Amerikancima. Mislim da se odlično snašao ovde, našao pravu sredinu koja na najbolji način koristi njegove kvalitete, svakako ima sjajnu sezonu. Što se tiče tih individualnih nagrada u ABA ligi, ja se uvek ustručavam da kažem da je ovaj ili onaj igrač to zaslužio, jer je prosto to drugačija liga. Nije to NBA liga da mi sad možemo na osnovu statistike ili na osnovu nekih takvih parametara to da određujemo. Dosta je to drugačija košarka, drugačije su uloge, minutaže nisu na tom nivou, statistika je onako varljiva, tako da ne mogu da kažem ni da je Carmichael, ni da je Lazić, ni da je bilo koji treći igrač sigurno zaslužio da bude najbolji defanzivac, ali sigurno da jeste odigrao vrhunsku sezonu Carmichael i u jednom i u drugom smeru i mislim da njegova statistika možda mu i ne pokazuje toliku pravdu u tom smislu koliko je on stvarno dobro igrao i koliko je bitan igrač za Igokeu. Miloš, evo samo za kraj još kratko, ponestaje nam vremena, može li Igokeja da izbori Majstoricu 11. maja? Ja mislim da može, svakako. Sad, da li će, vidjet ćemo, ali nije nemoguće. Miloše, hvala ti puno, bit će prilike svakako da se čujemo još tokom ove godine.